Tokom noći tresla se Srbija. Seizmološki zavod Srbije objavio je da su se tokom noći dogodila tri potresa na teritoriji Srbije. Zemljotres koji se dogodio 2,5 sati za ponoć, a bio je čine 2,6 stepeni po Richteru, registrovan je u Kosovskoj Mitrovici. Tokom noći opet se tresao i Kragujevac. Nešto posle ponoći, zemljotres je bio je čine 1,6 stepeni po Richteru. Potres je registrovan i u Kruševcu, jutros oko 4,34, a bio je 1,7 stepena po Richteru. Kragujevac je juče pogodio zemljotres koji su građani osjetili. Bio je čine 3,8 stepeni po Richteru.